Zapadni lideri su već počeli da cepaju Ukrajinu jer su osjetili njenu slabost, smatra ruski profesor Vadim Truhačov. Ranije je objavljeno da je premijer Mađarske Viktor Orban rekao da veruje da bi Ukrajina zbog rata sa Rusijom mogla da izgubi između 1/3 i polovine teritorije i ocenio da bi rat u Ukrajini mogao da se produži do 2030. godine. Istakao je da bi to bio lokalni sukob da se zbog mešanja Zapada nije pretvorio u globalni, pa se u njega uključila i Evropa, koja je uvođenjem sankcija Rusiji pucala sebi u nogu. Očigledno su zapadni lideri odlučili da je sada Ukrajina toliko oslabila da postoji mogućnost da profitiraju na njen račun. I u svakom slučaju profit. Ako Ukrajina otvori put ka Evropskoj uniji i NATO, može se zahtevati da vrati teritorije kao uslov za ulazak tamo, rekao je Truhačov.